Američki predsjednik Joe Biden bit će 24. septembra domaćin prvog uživo samita lidera zemalja Kvada, Australije, Indije, Japana i SAD-a, koji nastoje da poboljšaju saradnju kako bi se suzbila rastuća nastojanja Kine. Ugošćavanje lidera Kvada pokazuje da je prioritet administracije Biden-Harrison angažovane u Indo-Pacifiku, uključujući i nove multilateralne konfiguracije za suočavanje sa izazovima 21. veka, rekla je sekretarka Bele kuće Jen Psaki u saopštenju. Posete australijskog premijera Scotta Morrisona, indijskog Narendre Modija i japanskog Yoshihide Suge poklapaju se sa sednicom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, koje se Biden obraća 21. septembra. Psaki je rekla da će lideri Kvada biti usredsređeni na produbljivanje veza i unapređenje praktične saradnje u oblasti kao što su borba protiv COVID-19, klimatske krize, partnerstvo u razvoju tehnologije i sajber prostora i promovisanje slobodnog i otvorenog Indo-Pacifika. Biden smatra da demokratske zemlje treba da imaju infrastrukturni plan koji će se suprotstaviti masovnoj kineskoj inicijativi Pojas i put, koja uključuje projekte od Istočne Azije do Evrope.